Asocijacije Mostovi prijateljstva, Bosna i Hercegovina i Zenice, Juno Zemre institut i turska firma Čajkur danas na trgu Alije Izetbegovića u Zenici vrše promociju turskog čaja. Dakle, stotine Zeničana već imalo priliku da kuša ili proba najbolji turski čero, najbolji čajeva na svijetu. Drago nam je što smo, evo, dakle, mi su organizatori domaćini ovdje u Zenici i evo, i ipak nas je i vrijeme poslužilo i što ćemo uz Mostar, Sarajevo, evo i Zenica i građani Zenice imaju mogućnost da probaju jedan od najboljih čajeva na svijetu, dakle, turski čaj je kulturološka pojava u Republici Turskoj, kao što je u Bosni i Hercegovini bosanska kahva. U Republici Turskoj se tokom sva četiri godišnja roba konstantno u litrama, ako mogu reći dnevno, one konzumira čaj i evo, drago nam je što su danas i ovdje i nadamo se da ćemo u budućem periodu imati kvalitetnu suradnju sa ovom renomiranom turskom firmom i sa Juno Zemre institutom s kojim već godinama uspješno i kvalitetno surađujemo. Dakle, Zenica, dakle, kao grad konstantno ima različite aktivnosti koje su vezane za Republiku Tursku i evo, drago nam je što Mostovi prijateljstva u tome učestvuju. Otkud ideja da se baš turski čaj u Zenici i drugim gradovima? Pa, dakle, to je, dakle, u Bosni i Hercegovini turske institucije rade promociju, dakle, svoje kulture, tradicije i ovo je, dakle, običaj u Republici Turskoj, tradicija da se turski čaj da konzumira i evo, kao što je u Bosni i Hercegovini bosanska kahva i evo, drago nam je što su posjetili Bosnu i Hercegovinu i što su evo posjetili naš grad. Şenol Baloğlu, Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde çalışıyoruz. Yani Çaykur'da yani çalışıyoruz. Tamam. Türkiye'den Türk çayının tanıtımına Arnavutluk, Kosova, Bosna, buralara geldik. Türk çayının tanıtımını yapıyoruz. Znači, on se bavi čajevima, znači firma Çaykur. Zajedno sa Juno Zemrom institutom ide svijetom, znači išao je, bio je u Turskoj, znači bio je u Prištini, zatim bio je i u Mostaru, juče je bio u Sarajevu, a danas je ovdje. Sijak čaj var, soğuk čaj var, Çaykur'un. Bi Avrupa'da yok çay zaten. Tek çay dedi Türkiye'de. Biz de geldik bir Bosna'da. Güzel çayımızı tanıtıyoruz biz burada. En iyi şekilde derneklerle beraber. Neydi o derneğin ismi? Derneğin ismi neydi? Çay se uzgaja u Turskoj i znači oni su iz Turske došli ovamo da vidi svijet kakav čaj proizvode. Znači imaju crni čaj. Znači, to je njihov klasični turski čaj kojeg ima i ovdje. Međutim, on želi da prikaže ovdje, znači i u drugim gradovima, kako se taj čaj, znači, proizvodi i želi da prezentira, znači, sama degustacija čaja.